Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ponovio je na sastanku sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom zahvalnost Rusiji na diplomatskoj podršci u međunarodnoj areni u pitanjima koja su od suštinskog značaja za Srbiju. Na sastanku je dogovoreno zajedničko obeležavanje 80. godišnjice pobede nad fašizmom i oslobođenje Beograda. Dodao je da je sa ruskim ambasadorom razmenio mišljenje o aktuelnoj situaciji u zemlji i regionu. Ponovio sam dosledan stav Srbije koja se zalaže za dijalog i diplomatska sredstva u rešavanju sporova u međunarodnim odnosima, kao i da je Srbija spremna da učestvuje u svim inicijativama koje za cilj imaju trajni mir i stabilnost, istakao je predsednik Vučić. Predsednik Vučić sastao se sa izabranim predsednikom Indonezije i aktuelnim ministrom odbrane te zemlje, Prabovom Subijantom. Istakao je da je Srbija zainteresovana za dalje jačanje političkog dijaloga, kao i za razvoj i podsticanje privredne i saradnje u svim oblastima od obostranog značaja. Vučić je izrazio zahvalnost Indoneziji na principijelnoj i doslednoj podršci o očuvanju suvereniteta i teritorijalne celovitosti Srbije, koja se ogleda i u podršci koju nam ta zemlja pruža u međunarodnim organizacijama. Duboko sam uveren da će pod njegovim rukovodstvom prijateljska Indonezija postići nove velike uspehe na putu sveukupnog napretka i blagostanja, dodao je Vučić. Od početka godine u saobraćajnim nesrećama u Srbiji poginulo je 257 ljudi, rekao je za RTS vršilac dužnosti direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović. Naglasio je da je najčešći uzrok saobraćajnih nesreća u Srbiji neprilagođena brzina i da se zbog toga dogodi trećina nesreća, kao i da je ove godine broj mladih koji su nastradali u saobraćajnim nesrećama porastao za oko 30%. Stamatović je rekao da je za mesec dana kroz Srbiju prošlo preko 2 miliona vozila koje su samo tranzitirala, a u prethodnih 10 dana bilo je gotovo 4 miliona putnika na graničnim prelazima. Poručio je svima koji putuju da u putovanje uračunaju vreme koje će provesti na graničnim prelazima i da ne pokušavaju da brzom vožnjom nadoknade vreme koje su proveli čekajući na granici, pošto time ugrožavaju i sebe i druge putnike. Povodom obeležavanja 185 godina sanitetske službe, Uprava za vojno zdravstvo organizuje akciju specijalističkih pregleda od danas do petka u Beogradu, Nišu i u Novom Sadu. Na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu biće omogućeni pregledi kardiologa, endokrinologa, dermatologa i hirurga plastičara, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Pacijentima se prethodno utvrđenim oboljenjima preporučeno je da na pregled donesu prethodnu medicinsku dokumentaciju. Ovogodišnja međunarodna veslačka regata Dunavske avanture okupila je u Starim Banovcima oko 100 učesnika iz regiona, najviše iz Bosne i Hercegovine. U okviru regate u subotu je bio prvi spust i to od Surduka do Belegiških Ada na relaciji dugoj oko 10 km. U nedelju poslednjeg dana regate plovilo se od Belegiša do Starih Banovaca u dužini oko 8 km. Vreme je bilo odlično, a kako na obali, tako i na samoj plovidbi i veslanju Dunavske uživale su sve generacije koje daju prednost sportu, zabavi i aktivnom druženju u prirodi. Organizator je bio klub ekstremnih sportova Pustolov uz podršku turističke organizacije opštine Stara Pazova kao i lokalne samouprave. Fudbalski klub Sremac iz Vojke posle završetka prošle sezone na 13. mestu i sa 34 boda u Sremskoj ligi krenuo je sa intenzivnim pripremama. Klub je odlučio da uđe u ovu sezonu sa novim podmlatkom prvog tima pod vođstvom trenera Đorđa Maletića. Pored starih igrača, ova promena donosi novu energiju i entuzijazam u tim sa ciljem postizanja boljih rezultata i povratka na staze uspeha. Trener Đorđe Maletić, poznat po svom predanom radu i stručnom pristupu, drugi put u svojoj karijeri trenira igrače u Sremcu. Pripreme su fokusirane na poboljšanje fizičke kondicije, tehničkih veština i taktičke discipline. Maletić koristi modernu metodologiju treninga kombinujući klasične fudbalske vežbe sa inovativnim tehnikama koje su usmerene na razvoj mladih fudbalera. Dragan Indžić, predsednik kluba, izražava veliko zadovoljstvo dosadašnjim tokom priprema i veruje u tim koji se formira ističući značaj tranzicije za budućnost kluba.
Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo na olimpijskim igrama u Parizu, pošto je sinoć poražen u prvom kolu od Nemca Maksimilijana Marterera rezultatom 6-3, 6-7, 6-3. Meč je trajao 2 sata i 43 minuta. Lajović je 53. teniser sveta, dok je Marterer 111. igrač na ATP listi. Vršilac dužnosti pomoćnika ministra za elektronske komunikacije i poštanski saobraćaj Katarina Tomašević izjavila je danas da resorno ministarstvo u saradnji sa sektorom za vanredne situacije MUP-a i drugim partnerima radi na uspostavljanju novog sistema za hitno upozoravanje javnosti koji će uskoro putem SMS poruka obaveštavati građane o nadolazećim vremenskim nepogodama i nesrećama. Kada se proceni da je nešto zaista bitno za puštanje u javnost, softver treba da omogući brzu komunikaciju između MUP-a i naših građana putem SMS poruka, ali ovog puta na tačno određenoj lokaciji i putem radio i televizijskih stanica. Ona je ukazala da ovaj sistem ne treba da se koristi često jer bi onda bilo kontraproduktivno, već treba da se koristi u onim situacijama u kojima stvarno može da pomogne građanima da reaguju da bi spasli svoj život i sprečili nastanak štete imovine većeg obima. Sutra pretežno sunčano i umereno toplo. Najniža jutarnja temperatura do 19, najviša dnevna do 32 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.